Na listi 15 najvećih izvoznika iz Srbije na prve dve pozicije su kineske kompanije Zijin, koji je većinski vlasnik rudarsko-topioničarskog basena RTB Bor i HBIS grupa, vlasnik Smederevske železare. Vrednost izvoza Zijina u prvom polugodištu ove godine bila je 356,7 miliona evra, a HBIS grupe 269,6 miliona evra. Zijin u Srbiji postao kraja 2018. godine i ne začuđuje što u kratkom roku postao najveći izvoznik, jer je ta kompanija, kao i HBIS grupa, lider u oblasti koje postoje ne samo u Kini, već i globalno. Obe ove kompanije imaju istaknuto mesto u inicijativi Pojas i put, koji je proklamovao kineski predsednik Xi Jinping, jedna je u proizvodnji čelika, a druga u rudarskom sektoru. Mi verujemo da će one biti u samom vrhu, odnosno bit će, zauzimaće visoko mesto kao izvoznici iz Srbije, bit će među prvih 5 ili 10. Međutim, naravno, to je nezahvalno prognozirati, jer cene i čelika i bakra osciliraju na svetskom tržištu. Stojaković je rekla da za privredu Srbije dolazak Zijina i HBIS grupe znači mnogo, jer obe kompanije postaju stabilno, zapošljavaju veliki broj radnika, obe po 5000, rade na modernizaciji proizvodnje, što doprinosi boljoj zaštiti životne sredine. Inicijativa Zijina u Srbiji je 700 miliona dolara, a HBIS grupe oko 300 miliona dolara. U Srbiji postoje više kineskih kompanija, među kojima je CRBC, koja je posle izgradnje mosta Zemun-Borča, angažovana na drugim projektima u Srbiji i regionu. Zatim CMEC, koji radi blok 3, termoelektrane u Kostolcu, China Communication Construction Corporation, koja takođe radi na više projekata. Odnedavno postoji kineske kompanije iz automobilske industrije, kao što su Yangfeng u Kragujevcu i Xingyu Automotive u Nišu. Mnoge ove kompanije koje su u Srbiji privlačiće kooperante. Tu vidimo isto priliv kineskih investicija, a nadamo se da će biti investicija u agrosektor, u IT ili recimo sad vrlo recimo u farmaciju, što je vrlo aktuelno zbog pandemije COVID-a. Uskoro će početi da radi kineska Mint grupa u Loznici i Linglong u Zrenjaninu, što je jedna od najvećih stranih investicija u Srbiji.